iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Daj vino. Gdje? Ajde mali. I sekiru. Sekira. Ovo da vratimo sloboda. Da. Sloboda mi šta? Da. Nemoj samo jako da presjeći. Sad po njemu. Ajde sad. Ajde redno. Redno ćemo svi pomati. Pomalo, pomalo. Miko, nemoj da odsjetiš, Miko. Ljubo te genjaj. Hoće piti. Ej! Jeli! Ajde. Bože, pomozi. Sad sve jebo. Pa Ljubo, on umire tuti, daj.